Dobrodošli u novo video izdanje Smartphone Hrvatske, ja sam Toni i danas gledate video recenziju pametnog telefona Sony Xperia XZ. Pa prema da vi to znate, napomenuću još jedan put da će se i ova video recenzija snimati kamerom HTC 10. Eto, nakon otprilike tjedan dana druženja, došlo vrijeme i za recenziju Sony Xperia XZ, aktualne Sonyjeve perjanice. Svi ste tu recenziju čekali, pa i ja osobno. Riječ je o vrlo impresivnom telefonu, što se pak dizajna tiče, s obzirom da sam nedavno imao prilike testirati Xperia X Compact, ovaj njen novi takozvani loop surface design, ne dolazi mi kao nekako veliko iznenađenje. Riječ je o relativno jednostavnu dizajnu kao nekakvoj svojevrsnoj nadogradnji onoga omnibalance dizajna, a očituje se u ovim oblim bočnim bridovima i ravnim gornjim i donjim površinama, te jednako tako ravnim leđima i prednjicom. U Sonyjevoj maniri prednjica uređaja nije onako baš nešto super iskorištena, pa premda su bočni okviri zaslona relativno tanki, iznad i ispod zaslona imamo dosta prostora, donekle to možemo opravdati frontalno smještenim zvučnicima. Tako ispod zaslona imamo samo jedan od dva stereo zvučnika, a poviše njega sve ono ostalo. Tu u ovom kutu jedna sitna LED lampica obavijesti, NFC pristupna točka, prednja 13 megapikselna selfie kamera, tu gore imamo drugi zvučnik, odnosno zvučnik slušalice, otvore senzora i Sony logo. Lijevi brid zadužen je za combo ladicu u koju se smještaju nano SIM kartica i micro SD kartica, a na suprotnoj strani pak imamo tipku Power sa integriranim senzorom otiska prstiju, opet prenisko smještenu tipku kontrole glasnoće, što će se očitovati naročito dok telefon držite na uhu pa pokušate stišati ili poglasniti zvuk, dosta onako nezgodno, ali hajde. I dole imamo još dvostupensku tipku okidača kamere. Gornji brid, kao što rekoh, ravan posve i donji isto, tako da uređaj može ovako stajati ako vam je to baš nekakav gušt. Na gornjoj, dakle, strani 3,5 mm izlaz za slušalice, in your face Apple, rekli bi, i imamo sekundarni mikrofon. Na donjem pak bridu, po sredini smješten USB-C za sinkronizaciju i punjenje, te glavni mikrofon. Leđa isto tako ravna, blago savinuta prema naprijed, ovdje su izrađena od metala, odnosno imamo jedan posebni neki aluminijski dio, i ovaj dole dio, ja mislim da je možda polikarbonatni, nisam 100% siguran, inače su bridovi izrađeni od polikarbonata. Tu strage imamo Xperia logo i ovdje gore u kut smješteno oko 23 megapiksele kamere sa pripadajućim laserskim autofokusom, LED bljeskalicom i onim senzorom spektra boja. Sve u svemu, kvaliteta izrade na zavidnoj visini, onako kao što je očekujemo od jedne perjanice. Ona je usput i IP68 certifikatno vodootporna, pa može i pod vodu, možete pod vodom i fotografirati ako hoćete, do dubine od 1,5 metra na ne više od 30 minuta. Tako da, eto, drago nam je da se vratio taj IP68 certifikat iz Sonya natrag. Što se pak ergonomije tiče, relativno velik uređaj, mogao bi biti manji s obzirom na 5,2-inčni zaslon. Ovi njeni ćoškovi su također dosta onako oštri, zabijaju se u dlan i u prepone dok ga nosite u džepu, no nije to tako loše. Dakle, sve u svemu, izvana Sony Xperia XZ prava je perjanica. Nekad je na Sonyjevim perjanicama najslabija točka bio zaslon, koji je jednostavno nije mogao se mjeriti s konkurencijom. Prijelaz sa TFT-a na IPS LCD bio značajan korak, a nakon toga svaki novi njihov zaslon bio je bolji od prethodnika. Sony Xperia XZ tako ima izvrstan 5,2-inčni Triluminous IPS LCD zaslon sa X Reality Engine poboljšanjima prikaza dok pregledavate fotografije i video. Rezolucija od standardnih 1080p nije na razini onih Quad HD zaslona, no u naravi ćete to teško primijetiti možda u nekakvoj direktnoj usporedbi. Oduševio me oštrim prikazom i živim bojama, izuzetno izraženim kontrastom, odličnom čitljivošću pod kutom te jačinom pozadinskog osvjetljenja, kako unutra, tako i vani na direktnom suncu u postavkama. Po želji je moguće uključiti poboljšanje slike pri pregledavanju fotografije videa, te fino podešavati balans bijele boje i prikaza. Plus je i mogućnost isključivanja te uključivanja zaslona dvostrukim tapkanjem po njemu. Rekao bih da je ovo bez sumnje najbolji Sonyjev zaslon do sad. Xperia XZ i X Compact Sony opremio
novim kamerama, tako da one obje na leđima imaju 23 megapikselnu kameru, pa dok je kompaktica na leđima na sprijede imala 5 megapikselnu kameru, ovdje imamo prednju 13 megapikselnu selfie kameru. Ova glavna kamera na leđima opremljena je dakle 23 megapikselnim senzorom i otvorom blende f2.0, što nije na razini konkurencije koja ide široko čak do f1.7. Na razini konkurencije nije ni ponovni izostanak optičke stabilizacije koja pak igra prilično važnu ulogu u snimanju fotografije u uvjetima slabijeg osvjetljenja, no Sonyjeva softverska stabilizacija po pet osi osigurava poprilično mirne videozapise. Straga, vidjeli ste na leđima, uz naravno oko kamere, imamo i novi senzor spektra boja, te laserski autofokus koji će osigurati nešto brže i preciznije fokusiranje. A koliko ovaj senzor spektra boja osigurava vjernu reprodukciju boja, vidjet ćete i sami iz priložene fotogalerije. I ovdje imamo dvostupensku tipku kamere koju možemo dakle pokrenuti malo duljim pritiskom. Pritiskom do pola fokusiraš, pritiskom do kraja okidaš, samo sučelje kamere prilično jednostavno, s desne strane velika tipka okidača. Dodirom zaslona možeš usmjeravati fokus, možeš ga zalijepiti, odnosno zaključati na neko mjesto, pa će onda Sonyjeva kamera to pratiti. U ručnom načinu snimanja imate svakakvih dodatnih opcija, kontrolu izoštravanja, duljine ekspozicije, balans bijele boje, svašta nešto tu možete se poigrati, dublje u postavkama i ISO vrijednosti također. Vraćamo li se gore u ovaj univerzalno automatski način kojega ćete najčešće koristiti, vidjet ćete da fotografije možete snimati zadano u ovih 8 megapiksela ili se prebaciti na 23 megapiksela u 4.3 formatu ili 20 u 16.9 formatu. U svakom slučaju biste trebali biti zadovoljni. Evo kako to izgleda okidanje. Odemo li skroz gore, imamo video zapise i još gore dodatne Sonyjeve aplikacije, vidite koje su ponuđene. Iz ono samo Sonyju poznatih razloga oni tu smještaju i 4K video snimanje, koje nije dakle unutar postavki osnovne videokamere, nego morate kliknuti tu pa onda to ući kao poseban režim snimanja. 4K video snima solidno, nakon nekih 6 minuta snimanja uključuje se ono upozorenje, odnosno isključuje kameru zbog pregrijavanja, to je poznat Sonyjeva, boljka Sonyjevih kamera, no recimo da je 6 minuta 4K video u komadu sad već i posve dovoljno. Sve u svemu, s kamerom sam zadovoljan, brzina fokusiranja i okidanja je daleko bolja no na prijašnjim Sonyjevim perjanicama, no opet rekao bih da nije na razini onako super brzog dual pixel fokusa kakav ima Galaxy S7. Kvaliteta fotografija u idealnim uvjetima izvrsna, u uvjetima slabijeg osvjetljenja možda bi to moglo biti i bolje, no dosta je dobro, tu bi svakako pomogla optička stabilizacija slike, pa vam treba jako mirna ruka, no svejedno, Sony Xperia XC ponudit će vjerojatno neke od najboljih fotografija i videozapisa na smartphone tržištu trenutno. U kvalitetu fotografije i videozapisa uvjerite se sami iz galerije koja evo kreće. Smeće. U trenutku nastanka ove recenzije, Sony Xperia XZ vrti Android 6.0.1 prekriven Xperia UX sučeljem. Tijekom testa Xperia X Compact vidjeli smo da novo Xperia UX sučelje sada još bliže stok Androidu. Čak ovaj njihov launcher sada integrira i Google Now koji se nalazi tu na krajnjoj lijevoj stranici. Zaključani zaslon izgleda ovako. On zadano prikazuje
prečat se za kameru i Google Now. Zaslon zaključavanja nećete često vidjeti, jer ćete jednostavno položiti prst na senzor otiska prstiju u tipci Home. Vidite kojom brzinom on reagira. Jako brzo. Dakle, super. Početni zaslon uređujete prečacima, mapama, widgetima, dolje dok su 4 aplikacije po vašem izboru i navigacijska traka. Prilagođavanje korisničkog sučelja moguće i kroz teme, dakle Sonyjevih tema sad već ima stvarno dovoljno. Kliznemo li s vrha zaslona prema dolje, otvorit ćemo zavijesu sa obavijestima. Evo ovako, i tu brzim sistemskim postavkama. Kliznete li preko početnog zaslona ovako prema dole, dobit ćete univerzalnu tražilicu koja ujedno predlaže i aplikacije, što je doista vrlo zgodno. A klikom na tipku multitasking dobit ćete ovakav kartični izgled multitaskinga. Sad mi se baš okrenuo. Baš mi se sad odlučio okrenuti. Evo recimo ovako, pa onda evo ovako. Uglavnom, može se dosta dobro multitaskati, premda Xperia XZ ima 3 GB RAM-a, dok konkurencija sada već ima 4, pa i 6 neki. Sve u svemu, navigacija korisničkim sučeljem glatka, fluidna, ne biste trebali imati nikakvih problema, radi to sve skupa lijepo. Internetom se na Xperia XZ zadano surfa Google Chrome-om, on web stranice na kućnim Wi-Fi mrežama i okolo na 4G mrežama otvara brzo. Web stranice na ovom lijepom velikom zaslonu izgledaju onako kako bi trebali izgledati. Pinch to zoom je, kao što vidite, super gladak, a zadana tipkovnica je Swift Key, koja, eto, možda u dosad najboljem izdanju, ne volim je, ali ne mogu se požaliti, radi dosta dobro, izgleda lijepo i dosta dobro predviđa ono što ja želim kazati. Dakle, solidna je i ovdje prostorana, nije onako skučena kao na Xperia X Compact. Zadana Sonyjeva galerija, odnosno točnije album, na jednom mjestu katalogizira sve vaše fotografije, videozapise i čini to lijepo. Ovako možete prilagođavati pogled. Ovdje možete se prebacivati na razno razne mape i načine prikaza. U svakom slučaju, jedna od najboljih galerija na tržištu Androida. Ono što je zgodno je što se može preuzeti s interneta i instalirati na većinu drugih Androida, pa pokušajte ako vam se svidi, dosta dobra aplikacija. Glazba na jednom mjestu katalogizira fotografije i videozapise. Evo sad malo muze, pojačat ću zvuk do kraja da čujete kako to zvuči iz ovih frontalno usmjerenih zvučnika, vidiš? Zvuk do kraja. Ne mogu se oteti dojmu opet da je to trebalo i moglo biti još nešto glasnije za uživanje u zvuku kroz zvučnike, no to je valjda cijena onoga IP68 certifikata vodootpornosti. U paketu nisam dobio slušalice, jer ovo je nekakav testni primjerak, no s onim koji sam koristio sam one HTC-ove slušalice koje sam dobio sa HTC-om 10 i zvuk je bio dosta dobar, odličan. Nažalost, FM radio nije podržan, tako da oni kojima je to bitno, znajte da ga ovdje nema. Sve u svemu, i multimedijalno, Sony Xperia XZ odlična. S obzirom na provjerene i moćne iznutrice, Snapdragon 820 i Adreno 530, od gaming iskustva sam dobio ono što sam očekivao. To je glatko i lijepo uživanje u igranju i najzahtjevnijih igrica, poput Real Racing 3 kojeg vidite ovdje, radi glatko, bestrzno, pa i bez nekakvog pretjeranog zagrijavanja. Dakle, dosta dobro. Sony Xperia XZ ne bi trebala tako razočarati ni one najzahtjevnije gamere među vama. Uz Real Racing 3 isprobao sam i Modern Combat 5, jednako glatko i lijepo radi. Kako to obično biva, Sony svoje Xperia oprema sa cijelim nizom svojih vlastitih aplikacija, neko od njih vrlo su zgodne i praktične, recimo LifeLog je cool aplikacija koja će onda pratiti vaše fitness zbivanja tijekom cijelog dana, Movie Creator, zgodna aplikacija za kreiranje filmića od vaših snimljenih filmova i fotografija iz galerije, imate Sketch, imate Lounge, imate Spotify predinstaliran, imate ove Sonyjeve kreatore, naljepnica, dodatne efekte za kameru i slične stvari, sve ostalo što vam treba, preuzmite i instalirajte iz trgovine Play.
pogled na listu unutarnjih komponenti, odnosno specifikacija, svakako nas zbunjuje. Naime, Sony Xperia XZ iznutra je identična modelu Xperia X Performance, koji je nešto stariji. Ovdje vidite na AnTuTu benchmark testu rezultat kojeg postiže, to je negdje preko 130.000 bodova. Nju inače pokreće isti taj Snapdragon 820 sa istih 3 GB RAM-a i istih 32 GB interne memorije kakve ćete pronaći u Xperia X Performance, pa se pitate čemu, mislim, ne znam šta su htjeli kazati. Druge perjanice konkurentske na tržištu sada već imaju 4 GB RAM-a, što postaje nekakvim standardom, a neke čak i 6. Tako da njenih 3 GB RAM-a definitivno bode u oči, no nećete to baš nešto naročito primijetiti, osim možda u nekakvoj direktnoj usporedbi multitaskinga. Sve što od Xperia XZ tražite, barem u ovom trenutku, odvija se glatko, brzo i bez zadrške, tako da bih performanse unatoč tih 3 GB RAM-a ocijenio odličnima, a rekao bih da će zadovoljiti i one najzahtjevnije među vama. Svakako moram primijetiti da od onih 32 GB interne memorije korisniku je dostupno nešto malo više od 21, što je poprilično malo, jer konkurentski Androidi od 32 GB obično daju 26, pa i nešto više. Što se pak kvalitete poziva tiče, rekao bih da je prosječna, ništa posebno, zvuk u slušalici solidan, na 4G mrežama surfa se brzo, a GPS lokaciju Sony Xperia XZ određuje brzo i bez problema. Kao obično, autonomija je onaj segment Sonyjevih Xperia koje ih na neki način izdižu i izdvajaju iz konkurencije. Obično smo do sada imali vidno bolju autonomiju tijekom ovih nekoliko dana korištenja, odnosno tjedan dana korištenja. Izvlačio sam obično standardan dan, dakle od jutra do navečer, s tim što bi u kasnim večernjim satima imao oko 20% prostora kapaciteta i nešto preko 4 sata uključenog zaslona. Valja napomenuti da sam u ovom slučaju imao stalno uključenu i Bluetooth vezu sa Huawei Watch pametnim satom, a tijekom dana obično bi bilo negdje oko sat vremena surfanja, par razgovora, dosta mailanja, odgovaranja na pristigle poruke, zahtjeve i želje slušatelja, a bilo bi tu i sat vremena YouTube-a, možda i do sat vremena glazbe i oko recimo pola sata igranja. Kad se to sve skupa zbroji, negdje preko 4 sata uključenog zaslona solidno je, no računajte da ćete je puniti svaku noć, osim ako niste baš turbo štedljivi. Inače, pri 30% kapaciteta uključuje se Sonyjev Stamina način rada, koji bi ona dodatno malo smanjio performanse, što bi se vidjelo kroz trzutsko korisničko sučelje, no nisam to mijenjao, čisto da vidim kako će izgledati. Računajte da za oko sat vremena YouTube-a, onoga Full HD YouTube-a, ode popriličnih 20% kapaciteta, a za pola sata igranja Real Racinga 3 negdje oko 12% za sat vremena surfanja, negdje 12-13% kapaciteta. Tako da, eto, računajte si što iz toga možete izvući. Autonomija pristojna, dobra, no ne i super svemirska. Sony Xperia XZ ima dosta svojih pluseva i aduta. Prije svega, to je odličan zaslon, odlične performanse, lijepo i fluidno korisničko sučelje, vrlo dobra kamera, dizajn i kvaliteta izrade te IP68 vodootpornost, ima odličan čitač otiska prstiju, utvar za proširenje memorije i ima frontalno usmjerene zvučnike. Što se pak minusa tiče, relativno visoka cijena, dakle skuplja je recimo od Galaxy S7 koji će definitivno bolje proći u narodu, ono što se kaže. Ima nešto tiše frontalne zvučnike od očekivanja, ima nešto malo manje RAM-a od konkurencije, što će isto neki primijetiti pa i zamjeriti. Kamera nema optičku stabilizaciju slike, a meni osobno smeta i ta nezgodno postavljena tipka kontrole glasnoće. Oni kojima je bitan FM radio, znajte da nema ni njega. U slobodnoj prodaji Xperia XZ košta oko 5100 kuna, koliko sam uspio vidjeti. Sve u svemu, kad se sve zbroj oduzme, Xperia XZ definitivno je jako sposobna perjanica, jedan od trenutno najboljih smartfona koje možete kupiti na tržištu. Rekao bih rame uz rame s konkurencijom iz Samsunga, HTC-a, LG-a, koji opet nekakvu određenu prednost imaju sa nešto jačim iznutricama, odnosno nešto više rama unutra i zaslonom u još jačoj
pa možda čak recimo i nepotrebnoj rezoluciji. Eto ekipa, bilo bi to sve od mene što imam zakazati po pitanju Sony Xperia XZ. Ako imate bilo kakvih pitanja vezano za ovaj uređaj, slobodno ih postavite u komentarima ispod. Ako vam se ovaj video svidio, pokažite nam to klikom na gumb like, podijelite ga s drugima, pretplatite se na Smartphone Hrvatska YouTube kanal, pratite nas na društvenim mrežama, vidimo se uskoro s nekom novom, super zanimljivom recenzijom. Ajde bok!